da ćemo generalno provedbena. Kantonalni krizni štab Zeničko-Dobrskog kantona danas je razmatrao aktualnu epidemiološku situaciju. U prethodnoj sedmici je broj novih slučajeva značajno porastao sa 282 na 342. To je trend povećanja koji imamo, koji pratimo u ovom prethodnom periodu. Konstatovali smo da porast broja od, znači negdje otprilike sredine augusta kad je počeo značajniji rast broja oboljelih, koje što pripisujemo ovom četvrtom valu, on je prilično blag, pogotovo kad uporedimo sa drugim kantonima, odnosno federacijom u cjelini. Jedan od indikatora koji pratimo, kumulativna sedmodnevna incidenca je u Zeničko-Dobrskom kantonu dostigla nivo 95, a za usporedbu u federaciji ona iznosi 100, znači još uvijek je iznad Zeničko-Dobrskog kantona. U kantonu Sarajevo je 240, u Tuzlanskom kantonu 132 i u HNK 116. U ostalim kantonima je niža od prosjeka federacije. I s te strane posmatrano situaciju u Zeničko-Dobrskom kantonu možemo ocijeniti nešto povoljnijom, ali to ne znači da ne trebamo djelovati. Ukupno gledano i broj hospitaliziranih pacijenata je povećan u odnosu na prethodnu sedmicu. U prošloj sedmici umrlo je 17 pacijenata, dvije sedmice prije toga je bilo 16, tako da i tu bilježimo određeni porast. Federacija je ustrojila jednu novu metodologiju za praćenje nivoa prenosa kako bi se blagovremeno mogle poduzeti adekvatne mjere sprečavanja daljih širenja infekcije. I svi naši indikatori su u trećem nivou prenosa, što kad uporedimo sa onim šta taj treći nivo prenosa znači sa aspekta provođenja mjera, krizni štab zaključio da nema potrebe da se pooštravaju mjere na području Zeničko-Dobrskog kantona. Slična je situacija i na federalnom nivou, znači federalni krizni štab nije pojačao svoje mjere, tako da je ono na čemu je fokus i cijele države, pa i Zeničko-Dobrskog kantona, jeste u stvari na podizanju kolektivnog imuniteta kroz vakcinaciju. U toku prošle sedmice značajno je povećan broj, sad je već neki preko 52.000 potpuno vakcinisanih osoba. Ukupno, kad uzmemo u obzir i vakcinisane sa dvije doze ili sa jednom dozom, i sa jednom dozom, negdje oko 26% stanovništva, odraslog stanovništva Zeničko-Dobrskog kantona je vakcinisano. Kad tome dodamo još nekih, po procjenama, 10% koji se vakcinisali izvan Bosne i Hercegovine, onda možemo reći da imamo, zahvaljujući vakcinaciji, kolektivni imunitet od oko 35-36%, što naravno nije dovoljno da se možemo opustiti, treba dalje raditi. Evo još jedan apel svima onima koji se do sad nisu vakcinisali da se vakcinišu. Time ćemo spriječiti uvođenje bilo kakvih oštrih mjera, odnosno omogućiti da nastavimo dalje sa upravljanjem rizikom, gdje je rizik nakon sa visokim kolektivnim imunitetom, odnosno visokim obuhvatom imunizacije, rizik od širenja je znatno manji. Ovdje treba uvijek imati u vidu da pojedinačnih slučajeva ima raznih, ima znači vakcinisanih koji su oboljeli, ima vakcinisanih koji su umrli, ali ukupno gledano, kad govorimo o upravljanju rizikom, neuporedivo je manji rizik i od teškog stanja, pa i od obolijevanja, a pogotovo smrti kod osoba koje su vakcinisane, odnosno na one koji nisu. Naravno, da svakome kome se desi određena nepovoljan događaj, za njega je to uvijek 100%, ali mi kad posmatramo kompletnu populaciju moramo uzeti u obzir i vršiti procjenu rizika onako kako je to metodološki postavljeno, a to je da posmatramo cjelinu i da u toj cjelini nastojimo održati život i rad na način koliko god je moguće to normalno i da evo upravo ukoliko bismo postigli taj kolektivni imunitet od bar 60%, da bismo mogli reći da nećemo biti, bez obzira kako se kretala bolest, da nećemo
biti u potrebi da uvodimo neke strožije mjere. Nadalje, vrlo je važna stvar da upravo vakcinacija smanjuje vjerovatnoću značajnog porasta oboljelih i evo još uvijek se to vidi. I Sarajevski kanton je zabilježio u prošloj sedmici pad broja novo otkrivenih slučajeva HNK još nekoliko sedmica prije, tako da možemo možda i pretpostaviti da polako idemo ka smirivanju stanja. Kad uporedimo sa prethodnim valom, onda možemo izvući eventualni zaključak da je i do sada provedena imunizacija doprinijela. Provođenje mjera nije onako kako bi trebalo biti, ali u svakom slučaju mi trebamo i dalje insistirati na tome, na ovom minimalnom setu mjera koji se provode, znači provođenje higijenskih mjera, odnosno higijene, prije svega higijene što uključuje između ostalog i dezinfekciju i naravno nošenje maski tamo gdje je to nužno. Činjenica je da se suočavamo s situacijom da provedba ovih mjera, ono što možemo vidjeti oko sebe, da provedba mjera nije na zadovoljavajućem nivou. Evo još jedan apel da zaista je koliko god bilo teško, koliko god dugo trajalo i koliko god bilo iscrpljujuće, da ipak napravimo još jedan dodatni napor. Mislim da polako idemo ka savladavanju ove pandemije, ne naravno mi, nego cijeli svijet. Značajno tome sigurno doprinosi visok stepen imuniziranosti u velikom broju država. Ja se nadam da će Bosna i Hercegovina, evo vakcina ima na raspolaganju, ali da ćemo uspjeti napraviti taj iskorak, i ako ništa iz razloga da ne budemo crna rupa u ovom našem okruženju. Moramo shvatiti da nije pitanje samo hoće li neki pojedinac moći putovati, nego je i tekako važno hoće li uopšte Bosna i Hercegovina eventualno biti blokirana ukoliko nastavimo se ovako ponašati. Da nas te države koje su napravile veliki iskorak u vakcinaciji proglase crnom rupom i ne dozvoli ni izlazak roba naših, a pogotovo ne izlazak ljudi. Što je bilo vrlo značajno u datom momentu kad je počela škola. To ovo samo malo iz perioda od 15 dana. Znači svaki put mi dobijemo izvještaj i nikad se nije desilo da nemamo tog izvještaja. Imamo mi komunikaciju s njima i na tome će nešto trebati raditi. Mi smo na današnji krizni štab pozvali i direktora inspekcije, odnosno predstavnike kantonalnih inspekcija, kako bi se dodatno pojačao rad, kompletan nadzor, ne samo rad inspekcijske. Treba istaći da je kantonalna inspekcija Zeničko-Dobojskog kantona izvršila negdje nešto više od trećine svih inspekcijskih nadzora obavljenih u federaciji u prethodnih, čini mi se, 15 dana. Znači, jedna od najaktivnijih inspekcija. Zaključili smo da će inspekcija i dalje nastaviti raditi ono što je u njenoj ingerenciji i što može raditi. S druge strane, razgovarali smo i o inspekcijskom nadzoru kad je u pitanju provedba plana pripravnosti koji je donio krizni štab, odnosno usvojila vlada Zeničko-Dobojskog kantona, koji je obavezujući za sve zdravstvene ustanove pa i za druge aktere, i zaključeno je da će se taj plan pripravnosti dodatno revidirati, ažurirati sa postojećom epidemiološkom situacijom i taj krizni plan prilagoditi i prije svega potrebama ove trenutne situacije, a kako bismo u stvari odradili, svi oni koji imaju odgovarajuće obaveze, kako bi taj svoj dio posla odradili onako kako treba. I naravno zdravstvena inspekcija je dio tog cijelog sistema koja treba da omogući da cijeli sistem, prije svega zdravstveni, u svom dijelu funkcioniše. Mi smo srećom, nismo u nekakvoj dramatičnoj situaciji kako smo bili u aprilu, u martu i aprilu, i ovo ažuriranje, ovo što krizni štab radi, ima u stvari taj preventivno djelovanje, odnosno da još boljom organizacijom i djelovanjem zdravstvenog sistema spriječi eventualne negativan razvoj događaja. Neki način, neki pritisak izvršna jedinica lokalne. Nismo ni zvali.
zato što još nisam dobro informisan. A što se tiče ovog drugog